Dobro veče. Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. U okviru programa Ministarstva zdravlja zapošljavanje najboljih diplomaca medicine, još 100 mladih lekara, najboljih diplomaca medicinskih fakulteta u Srbiji i 250 medicinskih sestara dobilo je zaposlenje u zdravstvenim ustanovama širom Srbije. Predsednik Vučić je ukazao da je pre samo 6 godina iz Srbije odlazilo 8 puta više lekara, medicinskih sestara i tehničara nego pre godinu dana. Predsednik Vučić je takođe poručio da je zdravstvo jedan od 4 stuba države, zbog čega je posebno važno da ima sve više mladih koji žele da menjaju Srbiju i jačaju naš zdravstveni sistem i najavio da će do kraja godine biti povećanja zarada u zdravstvu. Obnovljivi izvori energije i porast energetske efikasnosti su jedini način da svaka zemlja, pa i Srbija, bude energetski samodovoljna i da u narednih 5 do 6 godina svakog trenutka imamo dovoljne količine energije, kao i da ne zavisimo ni od koga, da bi naša privreda mogla da se razvija, istakla je danas u Beču ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović. Manifestacija Podunavlje za Kosmet okupila je u subotu veliki broj učesnika i posetilaca na Vidovdanskom trgu u naselju Banovci Dunav. Koncert je otvorila zvezda etno muzike Pavlina Radovanović, devojčica koja je za ovu priliku doputovala direktno iz Orahovca na Kosovu i Metohiji. Učešće u programu su uzeli dečiji horovi crkveno-pevačkog društva Ostrog iz Novih Banovaca i Prota Simeon iz Stare Pazove, Kudmi Tanče iz Bele Egiša i brojni daroviti pojedinci. Na trgu su bili postavljeni humanitarni štandovi na kojima se kupovinom proizvoda obezbeđivala pomoć za Srbe na Kosovu i Metohiji, a održani su i turniri u malim sportovima. Sva prikupljena sredstva će se uputiti za iskopavanje bunara u manastiru Draganac blizu Gnjilana i porodici Vićentijević iz Zubinog potoka, gde samohrana majka sa 4 dece živi u nehumanim uslovima, a deo novca će biti plasiran i za izgradnju dečijeg igrališta u srpskoj enklavi Kusce, takođe na Kosovu i Metohiji. Manifestaciju su organizovali Pravoslavna hrišćanska zajednica Prepodobna Anastasija Srpska iz Belegiša u saradnji sa organizacijom Svi za Kosmet. Na sutrašnji Svetski dan muzike na platou ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi od 18 časova održat će se koncert učenika muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke. U 20 časova kao specijalni gost nastupit će i operska diva iz Novog Sada Zorica Belić uz pratnju tamburaša. Svetski dan muzike 21. jun obeležava se od 1976. godine u celom svetu na trgovima, ulicama i otvorenim pozornicama. Najduži dan u godini na taj način označava i početak leta. U osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi podeljene su diplome najboljim đacima u generaciji 2022. Dušan Dimitrijevski je đak generacije, a Ekaterina Poznanović je sportiskinja generacije. Pored njih posebne diplome dobilo je 86 đaka, a među njima je u ovoj godini 13 Vukovaca. Osmi razred je ove godine završilo 162 učenika, njih čak 51 sa odličnim uspehom. Razredne starešine i direktorka Aleksandra Adamović su prilikom dodele diploma izjavile da je ovo još jedna generacija čije je školovanje obeležila epidemija korone, ali da su uprkos tome uspeli da prevaziđu sve prepreke i uspešno privedu osnovno školovanje kraju. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije saopštilo je danas da je u pojačanoj kontroli saobraćaja vozača autobusa i teretnih vozila od 13. do 19. juna više od polovine kontrolisanih vozača počinilo prekršaje, a najveći broj se odnosio na prekoračenje vremena upravljanja vozilom i tahograf. Od 1460 kontrolisanih vozača autobusa prekršaj je počinilo njih 727, a od kontrolisanih 12.026 vozača teretnih vozila prekršaj su učinila 7.533.
Leto ove godine počinje sutra, u utorak 21. juna u 11.13 časova, dok će u isto vrijeme u ovom 172. danu u godini za stanovnike na južnoj zemljinoj polulopti početi zima, saopšteno je danas iz astronomskog društva Ruđer Bošković. Na dan početka leta obdanica je najduža, a noć najkraća. Sunce će u Beogradu izaći u 4.51 sat ujutru, a zaći u 20.27 časova, tako da će obdanica trajati 15 sati i 36 minuta, dok će noć trajati svega 8 sati i 24 minuta. Za sutra je planirano ispiranje vodovodne mreže u cijelom naselju Nova Pazova u periodu od 7 do 16 časova. Nakon ispiranja moguća je pojava mutne vode. Ukoliko dođe do zamućenja, potrebno je da pustite vodu sa svojih slavina par sekundi da isteče dok se voda ne izbistri. Za sve dodatne informacije možete pozvati broj 022 310 330. U Belegišu je juče odigrana prijateljska utakmica između veterana Crvene zvezde iz Beograda i fudbalskog kluba Kerkira sa grčkog Krfa. Predstavlja tradiciju započetu još u Prvom svjetskom ratu, jer je 1916. godine na Veliki četvrtak odigrana utakmica između omladinaca naših predaka i omladinaca sa Krfa, nakon čega je uslijedila pauza od 102 godine i obnovljena je 2018. kada je povodom obeležavanja 100 vekova od proboja Solunskog fronta upravo na Krfu odigrana utakmica između domaćina i veterana Crvene zvezde. Prvi udarac lopte je izveo predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je rekao da je ovo više od utakmice jer predstavlja dokaz neraskidive veze između Srbije i Grčke, čemu svakako doprinosi i projekat časopisa Svetosavsko zvonce Stopama naših predaka, kada najuspešniji učenici staropazovačke opštine i regiona bora 15 dana na Krfu, a što podržava upravo opština Stara Pazova. Proteklog vikenda održana su dva finala Kupa Srbije u streljaštvu u organizaciji Streljačkog saveza Srbije. U Novom Sadu održalo se finale u trostavu malokalibarskim oružjem i u Smederevu finale u trostavu vazdušnom puškom. Aleksandra Havran, članica Streljačke družine Jedinstvo, osvojila je srebrnu medalju u Novom Sadu u juniorskoj konkurenciji, upucavši 578,3 kruga. Teodora Hakač, također deo Streljačke družine Jedinstvo, osvojila je bronzanu medalju u kategoriji kadetkinja, upucavši 586 krugova. Veliki turnir u fudbalu pod nazivom Banovački kup 2022 za fudbalere uzrasta od 8 do 13 godina održan je na stadionu u Starim Banovcima ovog vikenda. Preko 30 ekipa iz cijele Srbije uzelo je učešće u ovom sportskom događaju. Lepo vreme je poslužilo učesnike i organizatore kupa, a nije izostala ni podrška sa tribina. Najglasniji su bili roditelji koji su gromoglasnim aplauzima ispratili svaki gol. Ovu sportsku manifestaciju podržala je opština Stara Pazova, mesna zajednica Stari Banovci i brojni roditelji i meštani. 6. godinu za redom na tradicionalnom vidovdanskom turniru u Balotama u Novim Banovcima okupljaju se pasionirani igrači ovog mediteranskog sporta, čuvajući ga od zaborava. Od ranog jutra pa do kasnih večernjih sati smenjivale su se ekipe na terenu. Najboljima su podeljeni pehari i plakete. Prvo mesto je pripalo ekipi Prokljansko jezero, drugo timu Car Rade, dok su treće mesto zauzeli takmičari iz Subotice 4M. Pokrovitelj ove manifestacije, opština Stara Pazova, ujedno je i finansirala izgradnju terena za ovaj zanimljiv sport u boćanju. Sutra se očekuje prolazno na oblačenje koje će ujutru ponegde na severu i zapadu zemlje usloviti kratkotrajnu kišu i pljuskove sa grmljavinom, a tokom prepodneva i sredinom dana očekuje se i u ostalim predelima. Najniža jutarnja temperatura do 21, najviša dnevna do 31 stepen. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.